Gospodine Isuse, Ti si gospodar dana gospodnjega, Ti si gospodar svega stvorenja. Hvala Ti na svemu dobrome u našoj zakladi. Oslobodi nas od svakoga nemara i nepoštovanja prema ovom svetištu Tvojega srca i prema sakramentu Euharistije. Gospodine, smiluj se. Kriste, Bože naš, ne gledaš na vanjštinu nego što je u srcu. U svojoj providnosti izabrao si najmlađu Ana Mariju da bude žrtva teškoga potresa. Daruj joj vječni pokoj, a nama oprosti svaki prezir, odbacivanje i nebrigu za naše najmanje. Kriste, smiluj se. Gospodine, blagoslovi, nagradi sve koji požrtvovno rade na obnovi Tvojega doma. Kajemo se za svako nepoštovanje prema svetomu kruhu koji je Tvoje tijelo i prema riječi koja se ovdje čita. Gospodine, smiluj se.